Izložbom Svet numizmatike predstavljen je deo fonda numizmatičke zbirke koja je formirana odmah po osnivanju Narodnog muzeja 1950. godine, mada je materijal prikupljan od 1948. godine. U pitanju su bili darovi naših sugrađana koji su poklonili muzeju antički novac, srednjovekovni, kao i moderan novac 18. i 19. i 20. veka. U okviru ove izložbe prvi deo čini novac stare Grčke, novac Skordiska, odnosno Kelta, rimski novac i to novac Rimske republike, Rimskog carstva. Deo materijala potiče sa arheoloških iskopavanja koje je vršio Narodni muzej Kraljevo, ali i deo koji je nabavljen putem arheoloških iskopavanja Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kraljevo, kao i Republičkog zavoda za zaštitu spomenika. Treći segment čini novac srednjeg veka. U pitanju su slučajni nalazi koji su poklonjeni zbirci, ali i materijal sa iskopavanja koja su vršena u manastiru Žiča, manastiru Gradac i srednjovekovni novac, srpski i ugarski, koji potiče sa lokaliteta manastir Končulić, manastir Šumnik, Stara Pavlica. Uporedo je pronađen i novac Osmanskog carstva i to na samim arheološkim lokalitetima, ali i kao slučajni nalaz. I to iz 15. i 16. veka. I što je zanimljivo, ima turskog novca koji je slučajni nalaz, ali koji je bio deo ogrlica, odnosno đerdana, kao imitacije tog istog turskog novca. I to je, znači, kao deo jedne cjeline koja je prikazana u okviru ove izložbe. Poseban segment čini legat Leposav Aleksić Zarić. Gospođa Zarić nam je poklonila deo zbirke koji je pripadao Dunjić kolekciji i u okviru tog materijala nalaze se taliri, srebrnjaci, 17. i 18. veka, ali i naši sugrađani poklanjaju deo svojih numizmatičkih zbirki, tako da i to predstavlja deo ove izložbe, s tim što pojedini sugrađani žele da ostanu anonimni darodavci. Deo izložbe čini i numizmatička literatura koja je neophodna za rad pri obradi numizmata i ta literatura je nabavljena odmah po osnivanju muzeja i profesor Jović, prvi upravnik Narodnog muzeja, je nabavio tu literaturu iz inostranstva, ali je deo otkupio i od naših sugrađana.
Treći segment izložbe Svet numizmatike čini papirni metalni novac 19. i 20. veka uz prateći novac koji je nastao početkom 21. veka. Deo ove postavke čini novac Srbije, Kneževine i Kraljevine, kao i Jugoslavije, a deo predstavlja metalni i papirni novac evropskih država, kao i država Azije, Amerike. I taj materijal je nabavljen po osnivanju, deo tog materijala po osnivanju muzeja. U pitanju je poklon prvog upravnika Milorada S. Jovića, a deo je otkupljen od naših sugrađana. U okviru izložbe izdvojila bih prvi srpski moderan novac. Knez Mihajlo Obrenović je kovao prvi srpski novac i to od bakra, kao i njegovi naslednici od bakra i od srebra, prve srpske papirne novčanice Kneževine i Kraljevine Srbije. Na izložbi je predstavljen i novac kralja Aleksandra, kao i njegovog naslednika, kralja Petra, metalni i papirni od srebra, ali i od, metalni od srebra i od legura, a u posebnom delu je izdvojen novac Srbije pod okupacijom Nemačke. Numizmatičari cene sav materijal u svojoj zbirci, bez obzira kom vremenskom periodu da pripadaju. Ja bih sad izdvojila novac, papirni novac Austro-Ugarske, kao i novac, austro-ugarski novac koji je korišćen na teritoriji Srbije, odnosno Kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca, u periodu od 1918. do 1920. Taj novac je bio pečatiran, imao je markice, da bi bio priznat kao sredstvo plaćanja na teritoriji naše države u tom periodu. Rusija je predstavljena papirnim novčanicama iz perioda građanskog rata 1918. i 1919. godina. Novčanice su lošije štampe, što u stvari govori o samom stanju u državi u tom vremenskom periodu.
Na izložbi je predstavljen i novac države Albanije, metalni papirni, kao i metalni papirni novac Italije. Na osnovu materijala može se vidjeti uticaj Italije na kovanje i štampanje novca Albanije. U određenom periodu Albanija je bila pod protektoratom Italije. Svaki vladar imao svoj papirni metalni novac. Njegovi naslednici su sukcesivno u određenim vremenskim periodima kovali svoj papirni i metalni, a novac svog prethodnika su u određenom vremenskom periodu uz upozorenje naciji povlačili u zavisnosti od nominala. Ovo je jedinstvena prilika da naši sugrađani pogledaju deo fonda numizmatičke zbirke i izložba će biti otvorena do 16. jula 2020.